Dobrodošli. Policija Kosova je potvrdila da je danas izvršen napad na dvojicu Albanaca koji su stajali na ulazu na trgu u Sjevernoj Mitrovici. Žrtve je napala grupa kriminalaca koji su bili maskirani i organizovani za napad, saopšteno iz policije Kosova. Policijske jedinice su odmah intervenisali kako bi spriječili napad, dok su osumnjičena lica pobjegla u različitim pravcima grada Sjeverna Mitrovica. Uslijed napada dvije žrtve su zadobile teške telesne pogrede i upućena im je ljekarska pomoć. Poštovani gledatelji, vi pratite vijesti na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. U tri opštine na sjeveru Kosova, Zvečan, Leposavić i Zubinom Potoku, nastavljaju se protesti Srba koji su četvrti dan zaredom protiv vršenju dužnosti novih predsjednika opština iz opštinskih objekata. Prema riječima novinara i ekipe RTK, situacija u ovim opštinama je mirna. Međunarodni zvaničnici su apelovali na Kosovo i Srbiju da smanje tenzije u tom dijelu i pronađu rješenje za dobrobit obje strane. Premijer Kosova Albin Kurti rekao je da je napeta situacija na sjeveru zemlje posljedica naoružanih grupa koje se pretvaraju da su demonstranti, a u stvari su kriminalne bande Srbije. Grupa građana albanske nacionalnosti okupila se u Južnoj Mitrovici. Uprkos apelu policije Kosova da se ne obukupaju pozivu na protestu objavljenom na društvenim mrežama. Neki od njih su rekli da protestuju u znak podrške policiji Kosova, a pripadnici policije su prisutni na licu mjesta. Vjosa Osmani, predsjednica Kosova, izjavila je na samitu Evropske političke zajednice koji se održava u Kišnjevu da su Srbija i kriminalne strukture odgovorne za eskalaciju i nasilje na Kosovu i da je Srbiji nije mjesto u ovom Evropskom samitu, kao ni u Evropskoj zajednici naroda. Osmani je izjavila da mi kao i region, a posebno Kosovo, suočavamo se sa izazovima jer Srbija u kontinuitetu služi kao satelit Rusije u regionu, neprestano pokušavajući da destabilizuje Kosovo, ali i druge države u regionu. Ovdje sam da tražim podršku naših partnera u borbi protiv ovih destabilizujućih trendova. Naglasila je Osmani i ocijenila da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić zainteresovan da svojim kriminalnim bandama destabilizuje Kosovo, te istakla da je važna koordinacija sa saveznicima koji su stali uz Kosovo u najtežim trenucima, kako bi se spriječila destabilizacija regiona. NATO je spreman da pošalje još više trupa na Kosovo da se smiri nasilje na sjeveru zemlje. Stoltenberg je dodao da je prvih 700 vojnika već na putu ka Kosovu. NATO će ostati na oprezu. Bićemo tu da obezbijedimo bezbjedno okruženje kao i da smirimo i smanjimo tenzije, rekao je Stoltenberg. NATO je odlučio da poveća svoju misiju od 4000 vojnika na Kosovu za dodatnih 700 vojnika nakon što je 30 njegovih vojnika povrijeđeno tokom sukoba sa srpskim demonstrantima u opštini Zvečan. Stoltenberg je rekao da je nasilje nad trupama NATO-a potpuno neprihvatljivo. Visoki predstavnik Europske unije za vanjsku politiku i bezbjednost Josep Borrell ponovio je danas prilikom ulaska na samitu evropskih lidera u glavnom gradu Moldavije da nasilje na sjeveru Kosova nije put i pozvao da se sve potrebe i da izbjegnu dalje eskalacije. Borrell, koji danas učestvuje na samitu Evropske političke zajednice u Kišinjevu, u Moldaviji rekao je da se juče u Bratislavi sastao sa premijerom Kosova Albinom Kurtijem, a da danas očekuje da će razgovarati sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Borrell je izjavio da moramo insistirati da nasilje nije pravi put, nasilje mora biti osuđeno, a počinioci nasilja izvedeni pred lice pravde. Treba izbjegavati svaku vrstu eskalacije i nekoordinisanih poteza. Nastavit ćemo da radimo na tome, rekao je Borrell. A u Sjevernoj Makedoniji, Albaniji i na Kosovu danas stupaju na snagu tri sporazuma, potpisana 3. novembra 2022. godine u okviru Berlinskog procesa. Sporazum o slobodi kretanja na Zapadnom Balkanu sa ličnim kartama, sporazum o priznavanju visokoškolskih kvalifikacija i ugovora o priznavanju stručnih kvalifikacija ljekara, stomatologa i arhitekta. Stupanje na snagu sporazuma očekuje se vrlo brzo Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini i Srbiji, saopštilo je Ministarstvo vanjskih poslova Sjeverne Makedonije. Sporazumi uspostavljaju slobodno kretanje ljudi samo sa ličnim kartama unutar Zapadnog Balkana. Omogućena je mobilnost studenata, profesora i akademskih radnika, dok se procedure priznavanja skraćuju sa nekoliko mjeseci na dvije nedjelje i bez troškova. Doktori medicine, stomatolozi i arhitekti moći će slobodno da ponude svoje usluge širom regiona. Sporazumi predstavljaju značajan iskorak u našim nastojanjima da građanima omogućimo slobodu kretanja i integracije kao uslov za uspostavljanje zajedničkog regionalnog tržišta koje će biti najsigurniji i najbrži put do našeg zajedničkog cilja, članstva u Evropsku uniju, rekao je ministar vanjskih poslova Sjeverne Makedonije Bujar Osmani.
Bivši šefovi Državne službe bezbjednosti Srbije Jovica Stanišić i Franko Simatović osuđeni su na po 15 godina zatvora. Međunarodni rezidualni mehanizam za krivične sudove u Den Hagu donio je pravosnužnu presudu kojem se proglašava krivim za učestvovanje u udružačkom zločinačkom poduhvatu, kao i zločin je počinjen u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, a stigle su reakcije iz Bosne i Hercegovine. Presuda Stanišiću Simatoviću važna je jer su pravosnažno osuđena dvojica bivših šefova Srbijanske sigurnosne službe, čime je potvrđena Miloševićeva naredbodavna uloga s obzirom da se ova presuda odnosi na Srbijansku službu državne bezbjednosti i njegove zločine u BiH kao i u Hrvatskoj, rekao je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović. Presude Haškog tribunala su od kapitalnog značaja za cjelokupno međunarodno pravo i poredak. Presudama najviših sudova Ujedinjenih nacija utvrđeno je da je počinjen genocid nad Bošnjacima. One su ujedno i presude velikodržavnim politikama koje su udruženim zločinačkim poduhvatom pokušale podijeliti i razoriti Bosnu i Hercegovinu kao nezavisnu, suverenu, nedjeljivu i međunarodno pravno priznatu državu. Današnja presuda je nova prilika za Srbiju da se jasno distancira od arhitekata, nalogodavaca i počinilaca genocida, zločina protiv čovječnosti i drugih zločina kako bi se zajedno mogli okrenuti izgradnji prosperitetne budućnosti. Ovom presudom su Stanišić i Simatović postali prva dva dužnosnika Srbije osuđena za zločine u Bosni i Hercegovini. Ja sam izgubila dva brata, sina, evo gore na Zvijezdi, poginuo im je. I 42 moje familije, bližnje, bez braće i sinova, bez njih, 42 bližnje familije, u mojoj familiji je izginulo po 4 sina i otac. To su pobili, nisu oni izginuli, nego i četnici pobili. Nisam ja nikoga izgubila, nego su mi ga odveli pa ubili. To nije izgubljeno, kaže, izgubila sam, to se nikad ne slažim. 15 godina, to je ništa. Dobije se 15 godina, dobiju za jednog čovjeka kojega nehotno ubiju autom ili nečijem, a njima toliko je pobili i poklali i sve šta su radili s njima, nije. A pravda neće se zadovoljiti, nama se nikad neće, ne mere zadovoljiti pravda, koji smo pogubili djecu, svoje najmilije braću. A ovo pravdi nema. Pravdi nema za zločince nimalo. Ne radi pravo. Ne radi prvo pravo, suđe ne radi pravo. Sudi je sve. Bila sam, išla sam i po Hagu i svukud, ali to je sve samo minimale. A u nižoj srednjoj školi Gani Sarmati u Prizrenu priređena je svečanost u povodu 49. godišnjice postojanja i rada ove obrazovne institucije. U ovoj gradskoj školi nastava se izvodi na albanskom i bosanskom jeziku. Niža srednja škola Gani Sarmati, koja je prije dvije godine stekla samostalnost u pogledu izvođenja nastave u višim razredima osnovne škole, u prostorijama Bošnjačkog kulturnog centra u Prizrenu proslavila je 49. godinu postojanja i rada. Želio bih da svima vama, u moje ime i u ime kolektiva, čestitam dan naše škole Gani Sarmati. Danas obilježavamo 49. godišnicu od otvaranja škole, ali i 24. godišnicu od smrti našeg borca i heroja Gani Sarmatija, ime koje ponosno nosi naša škola. O uspjesima učenika svakodnevno nam govore postignuti rezultati, zato im čestitam, kao i nastavnicima koji su stalno sa njima i koji predano rade kako bi im pružili što bolje uslove u sticanju znanja i školovanja.
bogatom programu kojeg su pripremili učenici sa svojim nastavnicima su dominirali recitali, folklorne igre i pjesme. Svoje tačke u programu su predvođeni nastavnicima Hajdarom Ramijem i Imranom Sagdati imali i učenici iz nastave na bosanskom jeziku. Bajaki smo se namanili u malo, u nekoj dvor čift, a nekoj tek. Cijelo malo se komeša. Na Kosovu sutra sa naoblakama i kišom jestimice temperature od minimalnih 10 do maksimalnih 20 stupnjeva Celzijusa prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, danas je Međunarodni dan djece, obilježava se od 1. juna širom svijeta. Otkako je Svjetska konferencija o zaštiti djece održana u Ženevi 1925. godine. Zvaničan ovaj datum usvojen je kao Međunarodni dan djece u Međunarodnoj zajednici 1950. godine. Obilježan je se i na Kosovu, a ovo su bile vijesti na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.